Moje ime je Tomislav Simeon i bavim se najviše kvalitetom. Šef sam odjela za kvalitetu i ponajviše radim i bavim se analizom i optimizacijom strojeva vezanih za rezanje. Poduzeće Lior d.o.o. osnovano je 1996. godine. Osnovao ga je moj dida Ivan Simeon i bavimo se raznoraznim čeličnim konstrukcijama. Ponajviše znači u prehrambenoj industriji, u elektroindustriji, u poljoprivrednoj industriji i u termoindustriji. Znači, cilj nam je proširiti se što više na hrvatskom tržištu i što više ljudi zaposliti. Trenutno imamo 2 firme, na jednoj imamo 20 zaposlenih, na drugoj 40 zaposlenih. Vizija nam je, znači ulažemo najviše u strojeve i u znanje. Kupci odabiru Lior d.o.o. zbog naše kvalitete i svi znamo da se zadovoljan kupac uvijek vraća. Visoko smo konkurentni na tržištu što se tiče cijene, proizvoda i usluga. Odabrali smo Ekert zbog dugogodišnje suradnje sa poduzećem Eurotehnika d.o.o. Oni su nam i preporučili Ekert i tako smo kupili prije 2 godine stroj. Prvi plazma stroj, bili smo zadovoljni s njim i došlo je do potrebe da trebamo kupiti drugi stroj, pa smo se čuli s Eurotehnikom i onda smo se odlučili uzeti drugi stroj koji je plinski. Ovdje vidi se da možemo rezati veće debljine. Ekertove mašine su jednostavne za koristiti, imamo redovite servise i vrlo kvalitetan proizvod zapravo. Otkako smo kupili Ekert mašine, otprilike nam se proizvodnja povećala za oko 20%, 20 do 30%, što je zapravo puno za naše poduzeće.